Evo tog svečanog trenutka. U špaliru zastavnika je Sanija Hiseni. Ceo stadion je na nogama. Sve misli i sve oči uprte su ka predsjedniku Titu. Sva srca večera su uz Saniju Hiseni, koja će u ime naroda i omladine Jugoslavije preneti drugu Titu rođendanske čestitke. Mi smo Titovi, Tito je naš, odjekuje stadionom Jugoslovenske narodne armije. Më i dashur shok Tito, në përduart e qinda mira të rinjeve, Voljeni druže Tito, stotine hiljada ruku mladih nosilo je ovu štafetu do tebe, putevima naše divne domovine, sa našim najiskrenijim željama upućenim tebi, od omladine, pionira i radnih ljudi, zbratiljenih naroda i narodnosti Jugoslavije. Nga të gjitha kombet e kombësisë e Jugosllavisë që jetojnë si një, koji žive svi kao jedan i svi iz jednog srca, për një zemre čestitamo ti 87. rođendan. Në emër të lirisë, u ime slobode, u ime socijalizma, në emër të veçeverisë, u ime samoupravljanja, në emër të barazisë, u ime ravnopravnosti, në emër të paqës, u ime mira. Dhe ne flasim, jer mi govorimo jezikom tvojim i srcem tvojim. Ovu zemlju i ovaj narod ništa ne može slomiti. Ni danas, ni sutra, nikada. Gëzuash e gëzoshim edhe shumë pranvera të jetës e punës tënde. Voljeni druže Tito, mi govorimo jezikom i srcem tvojim. Ovu zemlju i ovaj narod ništa ne može slomiti. Ni danas, ni sutra, nikada. Živeo nam, dragi druže Tito. Živeo i živeli uvek zajedno uz puno proleća našeg rada i života. I svi kao jedno čestitamo ti tvoj 87. rođendan. Veličanstven, uzbudljivi i radostan trenutak. Zagrušujući aplauzi i poklisi prosto zapljuskuju centralnu ložu. Teško je zaista naći prave reči koje bi mogle da iskažu svu tu ogromnu ljubav, poštovanje i zahvalnost koji struje stadionom Jugoslovenske narodne armije.